Yo aquí transformo el tiempo en espacio para ti. What started as a wonder object of condensed and surreal depth, now expanded in size to form a supernatural architectural set for the theatre play, which suitably thematizes a virtual location in the afterlife. Posebno na scenografiji za Inferno je bilo to što je ona site specific. Gradila se 3 tjedna u potpuno zatvorenom kazalištu i koristilo se pravo staklo, što je rezultiralo savršenom kristalnom odrazu. Međutim, scenografija se nije mogla nikako preseliti, turirati. U kazališnom žargonu postoji taj pojam četvrtog zida, što je imaginarna fiktivna pregrada između glumca i publika. U Infernu smo mi taj četvrti zid, koji je nematerijalni kazališni pojam, materializirali kako bi publika mogla vidjeti u tu zatvorenu pozornicu. Taj zid je morao biti providan jednosmjerno. Glumac nije ni mogao ni vidjeti, ni čuti publiku. I zato je, da bi profunkcionirala cijela predstava, morao i sound ići preko mikrofona. The entire stage with actors is now caught in an endless play of reflections that turn the mise-en-scene into a disturbing mise-en-abim, shining luminously in bright Luciferian neon. Spyglass mirror, acting as the front wall of the cube, separates the encapsulated stage from the voyeurist audience, which the actors now cannot see, facing instead their own multiplied image.